Slobodan Stojičević je pravnik, pisac i prevodilac, stručnjak za spoljnu trgovinu, ekspert za hibridne agresije, ekspert za informacijono-psihološki rat. Jedini je u Srbiji koji se bavi ovim izuzetno važnim i aktualnim temama i pojavama, dugi niz godina je živeo u Rusiji. U svojim knjigama piše o stranim uticajima koji ruše našu državu i crkvu, koja je jedina i danas praktično najvažnija svesrpska nacionalna institucija. Slobodan Stojičević ne pripada klanovima, nikome se ne dodvorava, rečju seče ni po babu ni po stričevima. Završio je kurs za analitičara psiholoških operacija, ekspert je instituta za nacionalnu strategiju, saradnik je i ekspert konzervativnog Think Tanka, izborski klub iz Moskve. Radio je i TV voditelj, član predsjedništva Svesrpskog slovenskog pokreta, saradnik žurnala Geopolitika. Temom mrežnih ratova i hibridnih agresija se bavi od 2014. godine. To su takozvani ratovi nove generacije. Za knjigu Mrežni rat protiv Srba 2019. dobio je nagradu Bronzani vitez na Međunarodnom slovenskom literarnom forumu. Napisao je knjigu Hibridni rat protiv Srpske pravoslavne crkve 2021. godine, za koju je dobio nagradu Moskovske patrijaršije. Zajedno sa Popadijom i Rinom Vojvodić prebavao je sa ruskog knjigu Digitalna higijena, koju su napisali Igor Ašmanov i Natalija Kasperska, Bavi se simultanim, konsekutivnim i književnim prevođenjem. Rođen je 11. oktobra 1965. godine u Pančevu od oca Stojana, inženjera tehnologije, nekada direktora Invest banke i majke Dušice, filologa, poreklom sa planine Jelice kod Čačka. Ima stariju sestru Maju koja je ekolog. Iz prvog braka sa ruskinjom Kristinom ima sina Stefana. U drugom braku sa ruskinjom Irinom iz Moskve, rođenom Sigal, medicinskog medicinskom sestrom koja je završila filološki fakultet u Banjoj Luci i postala prevodilac, Slobodan Stojičević ima četvoro dece, Stojana, Dušana, Tatjanu i Sofiju. Gledate emisiju Dok Anđeli spavaju. Ukoliko vam se dopada sadržaj ove emisije, zapratite kanal Dok Anđeli spavaju, ostavite komentare lajkujte, to je jako dobro za emisiju, a da vidim zašto je to toliko dobro. Evo, pravi čovek na pravo mesto u pravo vreme Slobodan Stojičević, pisac, odnosno prvopravnik, pisac-prevodilac, a kasnije o mnogim drugim aktivnostima kojima se Slobodan bavi. Pomaže Bog, Hristos vaskrse. Bog Vaskrsa. pomogao vajstinu vaskrse. Pa da, e, to su zahtevi novih medija. Znači, mi sad ušli smo u jednu digitalnu eru i ja se u poslednje godine upravo time bavim, da, znači uticaj i manipulacije na, ovaj, na internetu, na društvenim mrežama i to nisu samo društvene mreže, to je uopšte informacijona sfera. Znači mi nekadavno ovaj, smo razmišljali o informacijonoj sferi kao o prosto propagandi, pa je to onda evoluiralo u medijsku, znači postojali su televizija, radio, novine i tako dalje. Poslednjih godina sa pojavom društvenih mreža, prvo sa internetom, pa sa sajtovima, pa sa društvenim mrežama, pa sada i sa ovim Web3 i Web4, to su znači ovaj, društvene mreže i socijalni web, to je Web2. I društvene, ovaj, messengeri, kao što je Viber, Whatsapp, Telegram i tako dalje. Potpuno se menja poimanje informacije. Znači, moguće je manipulisati čovekom i pojavlja se ono što je sljedeći nivo, to je uzajamno delovanje. Znači, moguće je kombinovati ukoliko se posjeduju, na primjer, radio, televizija, pa onda se posjeduje svoj sajt na internetu, pa se onda posjeduju nalazi na društvenim mrežama. Moguće je kombinovati. Znači, neku stvar lansirati kao Anonimni, anonimni izvor informacije, znači neko je nešto napisao na društvenim mrežama, pa to prenese e, mediji, pa onda se sa medija vrati na društvene mreže i tako se tu igra i stvara se taj efekt e, kumulativnosti. E, kasnije se pojavilo i ovo što sada polako počinjemo da osaznajemo, a to je znači te bot master programi, stvaranje e, botova, troll fabrike i tako dalje. Tako da e, u tom, tako bi se tako reći, zagađenom informacijonom prostoru, onda je zaista i potrebno da se na neki način svaka informacija dopunski promoviš. Nekodaj. Kao ovo ja što sam sad uradila, da, da. ukoliko e, oni koji prate ovu emisiju žele da i vole taj sadržaj, da lajkuju, da ne zaborave, ali tako? Da ostale komentar, jer to je dobro za emisiju ona će tako dopreti do većeg broja gledalaca. Ona će biti u stvari nuđena, ukoliko ja shvatam. Postoji algoritam na YouTube-u koji onda ovaj, na osnovu broja lajkova, like na osnovu broja pregleda, nudi dalje. Ono što je također važno, to je da e, ljudi danas, jako toga nismo svesni, žive pod nekom određenom informacijnom kupolom koju stva, sami stvaraju. Znači, kad se kaže informacijna kupola, nama to deluje onako morbidno ili naučno fantastično, ali je potpuno realno. To je znači da čovjek sam bira neke kanale informisanja koje, koje ovaj, koristi, da li je to televizija, da li je to ovaj, internet sajt, novosti, YouTube, društvene mreže i tako dalje. I algoritam automatski izračunava koja je njegova informacijona kupola. U, u toj kupoli, ukoliko se ne pojave neka vest, on jednostavno neće znati da, da ona postoji. Da, ako nije problem, znači, to je pronađeno negde 2010. godine, je Google napravio jednu konferenciju u kojoj je objavio da će od, od tada početi da pravi personalizovane vesti, takozvani. To znači da su počeli da izračunavaju šta čoveka interesuje i da menjaju sliku stvarnosti u odnosu na njegove interesovanje. To djelo je ovako vrlo, naravno, zanimljivo, Ali kad se pročitaju ove tvoje knjige, Mrežni rat protiv Srba, Hibridni rat protiv Srpske pravoslavne crkve, pre toga si preveo knjigu Aleksandra Dugina Mrežni rat, Prost. digitalnu higijenu preveo si knjigu koja je postala sada učbenik u Rusiji, o tome ćemo kasnije pričati. Osjećam se malo, evo ja, E, pomalo zastrašeno, jer to prvo su e, reči koje nisam do sada sretala, e, neke nove reči za mene, ali brzo se uče <laughs> i ove, imaju razna e, značenja i to sve vodi u jedan e, čudesan svet, e, zastrašujući svet ukoliko se tako nastavi. E, I zanimalo me, kad si rekao, ja sam sve to počeo da radim stvari zbog svoje dece da bi otvorio oči deci ili šta? Pa, ja sam negde 2015. bio slučajno u Moskvi. Supruga i ja smo pravili neku emisiju preko nekog internet radija Snaga naroda. I onda smo ostupili u kontakt sa raznim ruskim ovaj, novinarima, medijima i tako dalje. I pozvani smo na jednu obuku za novinare. Mi smo onako otešli, nama je čerka tada učila školu u Minsku, u Belorusiji, Baletsku akademiju. I onda kao, eto, ajde, imamo tamo razloga da odemo da je vidimo, da malo nastavimo do Moskve, pa da se vratimo u Minsk ponovno. I e, mogu da kažem, to mi je promenilo mnogo, ovaj, jer smo tada prvi put sve to ovaj, čuli, ne sve to, naravno, to su bile, to je bio jako dobar kurs koji je kratko trajao možda nekoliko dana, ali je bio koncipiran da da na osnove informacijonih tehnologija. I, uh, I naravno, posle toga ja sam pomislio, pa dobro, to je potrebno sve deci reći. Ove, uh, delimično sam to počeo da proučavam i uh, ima jedna... Prvo sam, što sam došao do zaključka, to je da znači, mi uopšte ne znamo da, da postoji ideologija. Znači, za mene je to bilo otkriće tada. Znači, mi smo nekako neosjetno prešli iz socijalizma u neki divlji kapitalizam 90. godina sa elementima nekog post-socijalizma, pa smo onda posle 2000-te prešli u neki liberalizam i više nismo ni shvatali da je to, da je to jedna agresija nove ideologije. Onda sam ja malo porazgovarao sa, sa mojom decom i sa njihovim drugarima, pošto meni kuća kao omladinski dom posljednjih 20 godina. Ovaj. Petora, dete. Petora, hvala. <laughs> jedan sin je u Švajcarskoj iz prvog braka, a ovo četvoro su tu u Srbiji. E, više, sad je čerka u, u Minsku igra baleta, mlađi sin studira matematiku u Rusiji. Ali e, u to vrijeme, znači sva deca iz kraja su ovde sa Senjaka dolazila u našu kuću, jer mi nismo imali televizori. i nekako su se oni bolje osjećali ja sam mislio da će da će obrnuto biti da će moje djeca bežati kod drugova i drugarica koji imaju televizore ali ono se ispostavilo da su oni nekako spontano ovaj i tu sam eh, shvatio da djeca jednostavno ništa svega toga ne znaju oni kao ni mi u osnovnom mi jednostavno prihvatamo to što nam se dešava to je osobina ljudske psiholo psihologije da se prilagodi da i da e, mora se nešto uraditi. Znači, e, s druge strane, kada sam onda počeo malo da razgovaram sa ljudima, o, dosta ljudi mi je reklo kao to ne može ništa, tu, znači, to je, šta nam se dešava, dešava se, znači, kao da smo u nekom logoru gdje mi ništa ne možemo da biramo. E, I slučajno sam tada pročitao o, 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 kako je organizovan o iskrsavanju u Normandiji. E, vojni psiholozi su e, s, proučavali vojnike i shvatili su da se ljudi najviše boje onoga što, o čemu ništa ne znaju. Znači, najviše se boje nepoznatog. I e, u toku je nekih pola godine pre iskrcavanja oni su napravili pomoću Francuskog pokreta otpora, pomoću ovaj, svojih mreža u, u, u Francuskoj, oni su napravili planove svih plaža gdje je trebalo da bude iskrcavanje rasporede bunkera, rasporede oruđa, gde je šta, broj vojnika u svakom od tih bunkera i čak su na dosta tih mesta imali i imena komandanata, znači na primjer nekog poručnika ili kapetana i tako dalje. I to su delili među vojnicima. U suštini, potpuno je besmisleno. Mislim, tu možda neće biti taj komandant, tu možda neće biti ta vojska, možda će se oni premještiti. A šta je bio cilj onda? Cilj je da se razveje ta nepoznanica. Znači, taj vojnik je znao da se iskrcava, da ga tamo čeka 25 vojnika koji će imati to i to, da je tamo neki... Čak su u nekim slučajima i fotografije imali. I kada se razveje taj mrak ovaj, nepoznatog, onda je mnogo lakše, onda čovjek zna s čime se bori. Jesi ti sad razveo mrak sa ovim knjigama? Pa Taka ja koliko mogu, imaš? da, koliko mogu ja se borim. I ti si jedini u, u našoj zemlji koji se time bavi, a u Rusiji sigurno da ima takvih eksperata mnogo, jel? Pa da, ja sam u posljednjih nekoliko godina stupio u kontakt sa velikom većinom ljudi koji se time bavi. Pa jednostavno zato što... E, naša akademska zajednica je u dobro meri, e, kako bi se reklo, umrežena, jel da, zavisi od nekih projekata koji se, ovaj, a ja nemam tu obavezu da se bavim nečim što sam konkurisao za neki grant, pa da nešto, ovaj, A u Rusiji opet, e, možda se ne bi ni tamo toliko bavili da nisu shvatili da su u velikoj opasnosti. I sada se daju već ne toliko kao na zapadu, ali Drugo, sad otkako je počela specijalna vojna operacija veliki broj dobrovoljaca ima isto ovako kao ja koji imaju neke izvore prihoda ili nemaju izvore prihoda, ali misle da to tako treba ili deo vremena posle posla odvoje za to. Ili... Ovo, to je jedna opšta borba koja nas očekuje sve. I postao si ekspert za... Analitičar a... za psihološke operacije. Analitičar za psihološke operacije. Šta to znači? Pa... E... Cela ta sfera e, se u velikom brzinom komplikuje, mora da se kaže. Znači, mi smo e, navikli, ovo što sam rekao malo pre, navikli smo na jednu analognu realnost naše generacije. Mi smo još uvek baby boomeri. A cela stvar se vrlo brzo razvija, dolaze nove generacije e, i... Znači, ono tamo gde su bili isprva samo novine i radio i televizija pre, na primjer, 20-30 godina, pojavio se internet, pojavio se drugi način komunikacije, znači sajtovi, pa onda su se pojavile društvene mreže, su se pojavili mesenџeri. Mi možemo sada nabrajamo to je web 1, web 2, web 3, web 4 i tako dalje. Telegram na primjer koji je promenio sve, TikTok u posljednje vreme. I to su sve novi principi komunikacije. Ti novi principi komunikacije otvaraju nove nivoe uticaja. I to je neophodno prvo osaznati se. Zatim, kada se osazna, nije dovoljno samo da se zna. Ljudi kažu kao, pa dobro, eto, to utiče na mene i tako dalje. Ili ne utiče na mene. Ili instinktivno počinju da... Ja tako pravim neke ove, male e, istraživanja javnog njenja. I onda gledam kako ljudi reaguju. Ovo jedan kaže, na primjer, ja ne gledam televiziju. Onda se ispostavi da on ne gleda televiziju, ali je televizor cijel dan upaljen. Znači, on negde u pozadini stalno servira neku informaciju. E, neko kaže, ja, na primjer, sam imun na sve to. Neko se zatvara u, taj, u tu informacijonu kupolu. E, informacijona kupola dalje čoveka vodi u jednu stvar koja je zaista monstruozna, to zove se semantičke kapsule. Znači, čovek e, počinje da odbacuje sva mišljenja koja nisu kao njegovo. Uh, znači, ako malo pogledamo, najveći deo ljudi danas, uh, počeši od mladih naravno, izabere sebi određene medije koje prati ili ne prati, uh, izabere određeni ritam praćenja tih medija i izabere određene ljude s kojima komunicija. To polako se odbacuje sve što nije u skladu sa njegovim mišljenjima. Mišljenjem. Ovaj, ono što kažu ovaj, pre, na primer 50 godina ili 30 godina, čovjek je kupovo novine i onda je gledao naslove i 5% od tih naslova je čitao. Ali on znao da postoji 95% drugih. E, od te konferencije u Google 2010. godine počinje da se pojavlja nova realnost u kojoj tih 95% više ne postoji. On jednostavno toga ne interesuje, tako da on uopšte ne zna da to postoji. Znači, a onda kada se fokusira na tih 5%, onda postoji mogućnost da se s, tim, s njim manipuliše. Zato što je on, nema referentne tačke u realnosti. Ako se šta dešava danas, to je baš ta manipulacija velikim brojem ljudi, neutemeljenih uh, ljudi koji nisu ni duhovno, intelektualno, emotivno snažni, nego uh, mogu da padnu pod utice i to se preko društvenih mreža, evo vidimo iz tvojih knjiga, i te kako radi i na razne načine. Da li smo mi u ratu? Naravno. naravno. Mi, uh, ono što je najgore, mi dobrim deloma, posebno crkva, E, nismo svesni da smo u ratu. Znači, e, kada je bila promocija ove moje knjige Hibridni rat protiv Srpske pravoslavne crkve, jednu vrlo interesantnu stvar je rekao general pukovnik ovaj, Branko Krga, koji je bio šef svih obaveštenih agencije vojske i bio je način generalštab. I on je rekao kao, e, odlično je formulisao, kaže, o, e, crkva e, nije u ratu, ona je objekat rata. Znači, ovo nije knjiga o crkvi. Najveći deo ljudi, meni je jako žao što ovaj dobar deo sveštenika i, i klira to ne razume. Oni kada čitaju knjigu, automatski čitaju o kome je ta knjiga. Ali e, nema veze ko je spomenut. Ne mora da se spomene ni jedno ime. Ovdje je bitan fenomen. Znači, crkva je objekat, ne subjekat. I e, ja evo sad hoću da upravo spremam drugo izdanje ove knjige, ali se je raspredalo prvo. I hoću da dopišem, znači ima tu deo koji je e, velika jeres koji se sad stvara. Mi toga nismo bili svesni. Pre dve godine kad sam ja to objavio, bila ideja da se klir upozori na te, na te tendencije. To ne znači da ja mislim da svi ljudi koji su spomenuti, prvo ja nikog od tih ljudi ne poznajem. Znači, to je na neki način vidio. prednost tvoja da bi mogao da zaista objektivno Uh, pišeš onome što si čitao, video i uh, spoznao i donao zaključak. Da. Uh, tako da ja mislim da je to ipak prednost što ih ne poznaješ. Da, pa jednostavno ljudi koji su, znate, tu ima neke pravila sociologije koja kaže, znači, crkva je zatvorena društvena grupa. To tako funkcioniše milenijumima i to je normalno, tako je osnova. Ovaj, naravno da mi unutar zatvorene društvene grupe ne možemo objektivno da spoznamo odnose tim pre ne možemo da sagledamo spolje. Možemo, do neke granice, jel da? Ali, naravno, da subjektivnost uvek postoji, posebno ako su to um, rođačke veze, zemljačke veze, ne znam, um, neki... Um, nekad je postoje, na primjer, kada zvala se krčki klan. Znači, to ljudi koji su završili bogoslovi u krki. To je, znači, jedan alumni po, po današnjim, jel da? I to je potpuno normalno i sasvim u redu. Ali stvari je o tome što I neprijatelj neprijatelji vrlo dobro to poznaju i vladaju tim veštinama. I oni upravo naše prednosti koriste protiv... Ali ti si crkven čovek. Ti da. si iz porodice 13 generacija sveštenika. Daista da sam bila zadivljena. To je po majčinoj liniji, znači Popovića da. i svešteno mučenik Dušan Popović. Velučki. Velučki, manastir Veluče. Kod trstenika je zapravo i oslikan, ali tako, postoji ikona... Uh, njegova uh, i on je bio, je li to starešina, pošto je sveštenik, je li tako, pa, manastira, manastira Veluće? Pa da, moj deda je, on je zaista 13. generacija ovaj, sveštenika, on i njegov rođeni brat su bili obojica sveštenici i pošto je, uh, on je sa Jelice, iz sela Tijanja na Jelici, pored Čačka, i pošto je stara sveštenička porodica, ovaj, On je najmlađe dete i, i kada je završio bogosloviju, vladika Nikola Evrilmirović ga je ovaj, primio u Žičku eparhiji i rukopoložio i poslao u manastir Veluće koji je tada bio u dosta lošem stanju. E, imao je veliku imovinu, ali je ženski manastir i neko je trebao da se brine o svemu tome. Da, ovaj. I on je tamo služio. E, tokom rata E, razne vojske su dolazile i on je kao mlad sveštenik imao je integritet da ne pusti ni jednu vojsku i da ovaj, razne su vojske dolazile i Četnici, i Partizani, i ovaj, Nedićevci. I e, posle rata u oktobru 44. kad je Kruševac, po znacima navada oslobođen, ovaj, komunisti su ga uhapsili u, u novembru 44. godine. E, Neko ko danas su ga držali ovaj, i zaključili su da nema nikakve krivice, da je on jednostavno sveštenik, on je svoju dužnost, nije nosi oružje. I pustili su ga i dok je čekao voz na stanici u Kruševcu da ide prema Trsteniku, neki komunista je prošao i video ga. I onda je otišao u ovaj, u Oznu tamo ili kako već NKVD na njihov tadašnji i izjavio pa pop je opasniji, onim popularnom popularno narodu, on imao tri parohije i, i manastir je ovaj bio starešina. Onda su ga ponovo uhapsili i držali su ga do 10. decembra 1944. Tada su ga ove, izveli sa još nekim e, civilima i sveštenicima, na, na, mučili su ih, e, iživljavali su, oni su kopali sami sebi rake, su da peva, sam sebi opelo i ovaj, na najstrašniji način su ga e, posle toga, naravno, proglašen je narodnim neprijateljem i posle toga, ono što je za mene ovako ostalo kao, kao pečat na cijelu našoj porodici je e, to što ta, taj pečat narodnog neprijatelja se preneo i na moju babu i na moju majku koja je imala šest godine. Onda e, su njih izbacili iz manastira, e, došli su neki ljudi u kožnim mantilima dali im dve viljuške, dve kašike i rekli noževi vam ne trebaju, vi ste četnici. I tako se moja majka našla sa šest godina na snegu u decembru mesecu ovaj, na ulici. I to je neka trajna, trajni pečat. Ali je, ne mojom... samo to, evo, ti si inače i ovu knjigu posvetio dedi po majici, dakle, sveštenom učeniku Dušanu Veljučkom, starešini manastira Veluće kod Trstenika i kažeš, Uh, u koga sam polagao molitvene nade kada sam bio teško bolestan 2009. godine. E, pa da, da, ovaj, ja sam 2009. sam ovaj, bio bolestan, imao sam ovaj rak i to ovako malo zastrašujuće zvuči i to je već bila po odmaklu stadiju, imao sam i primarni metastazi, već su me otpisali ovaj, I eto, molitvom, ovaj, između ostalog, naravno, u prvom mjestu molitva i, i jakati ovaj, bogorodici svecarici, pa svetom nektariju, pa mislim kako svi, ovaj, ali sam se i ovaj, dušavno molio. I evo, čudo Božije da sam ostao živ. Znači, mene su već bili otpisali ovaj, jedna operacija, druga operacija, treća i rekli su idi kući pa sad koliko... Pro... Znači, i to je jedan užasan osjećaj ovaj, koji ne bi čovjek ni, ni neprijatelju poželao da sad sediš i čekaš da se, šta će da bude kroz tri mjeseca, se pojavila je metastazija, se pojavila ponovno remisija i tako ovaj, dalje. I dok sam, dok sam ovaj, tako ovaj, posle operacije i onda sam razmišljao čita čovjek žitija svetih i tako, da se desi, na primjer, vidiš da je, na primjer, moj sin Murin je bio razbojnik, na primjer, pa je slučajno ovaj, se našao u manastiru, pa doživeo preumljenje, pa ne znam, mnogi drugi svetitelji su bili. I ja sam onda razmišljao, ako dobro, kako sad bi ja preumljenje treba da... da ovaj, Koja je to metanoja? Mislim, ja već idem u crkvu, već imam porodicu, već sam sve to uradio, da li sad treba u, po, u manastir da odem i tako. Mislim, ja sam da pa dobro, to verovatno nije volja Božija da ja sad ostavim ženu i četvora deca i idem u manastir. Ove, I tako je to, onda sam pomislio da možda je bolje da malo poslužim svom narodu i svojim bližnjim onim što mogu da uradim. Znači sad kao invalija ja ne mogu nešto baš mnogo da radim, ali eto mogu da prevodim, mogu da pišem, mogu da govorim. E, I val da ima koristi, ja se nadam. Javljaju se ljudi, kažu da... Ovaj. jer e, mi nemamo alternativne izvore informacije znači e, u, zamislite vi da je na primjer u prvom svetskom ratu da e, se neko pojavio ili da je crkva rekla kao ništa se ne dešava sve je u redu Bog će sve rešiti vrata Ada neće To mi crkvu znači, mislim ono e, dolazi okupator e, ubijaju ljude i tako dalje na primjer ovaj mi gledamo negde u daljinu i govorimo kao sve treba samo mirno i tako dalje. Znači ne postoji hiljadu slučajeva. Crkva je jako stara institucija milenijumima. I ona ima određeni algoritam ponašanja koji je tokom vekova ustaljen. A to je znači staloženo razmisliti, ne, ne ići na prvu loptu, proceniti situaciju, pustiti da se stvari ovaj slegnu, da se sagledaju, da se osmisle i tako dalje. I to je dobro u 99,99% slučajeva. Apsolutno jako dobro. E, postoji ona jedan slučaj iz 10.000 kada kada je baš obrnuto. Znači postoji logika neka ovaj agresora, ja to se mi tako nazvao. Ne samo ja tako je nazivaju vojni stručnjaci. Znači, i agresor je takođe procenio kakav je objekat napada. Znači da je to sporo, razložno, razumno, promišljeno, sa verom, znači prvo se pomoli, prvo se sačeka da sazri odluka i tako dalje. I zbog toga svaka, svaki napad na crkvu, kada se radi, treba ga raditi brzo i završno. Znači završeno. Znači ne treba dati mogućnost da se, da se osmisli da se mobiliši. I ako vidimo sada situaciju u pravoslovlju svetskom, Uh, upravo se to dešava znači svaki taj napad je, prvo se priprema ispod radara, polako se priprema mreža agenata uticaja i unutar crkve i oko crkve i u društvu, i u medijima i u nevladim organizacijama i onda u jednom momentu se ovaj, to se zove promjena startnih uslova u mrežnom ratu znači nije to neka sad propisano u vojnim dokumentima prvo se promene startni uslovi e, i onda se naglo mobiliše aktivna manjina, tako zvana, e, koja iznutra napravi neke promjene i onda ovaj, taktika roja se zove. To je znači u jednom trenutku kada je ta aktivna manjina nešto uradila unutar crkve, onda svi oko crkve, znači neke nevladine organizacije, pricrkvene organizacije. A sada se to upravo dešava. Da. E, evo, sa napadom na njegovu svetost Patriarha Srpskog, Porfirija upravo tako delaju. Pa, e, taktika roja. Da, taktika roja. Dakle, Mi to vidimo sad, znači, sada će se, ne znam, uh, e, nevladina organizacija za zaštitu životinja pojaviti i imati svoje mišljenje o patrijarhu i tako dalje. Znači, mediji raznorazni. Tako. I crkva treba da bude osposobljena da reaguje na određeni način. Znači, e, što kaže jedna moja prijateljica, o, kaže, treba biti vladika Nikolaj. Znači, to su stvari koje se dešavaju jednom u mnogo godina. Znači, kad je bio konkordat, znači, treba biti vladika Nikolaj pa, pa, pa reći da nećemo da idemo. Ovo, ili, ili ovo kad je bilo u Crnoj Gori, kad je donet zakon. Znači, niko nije seo pa razmišljao dve, tri, 5, šest godina šta će da radi. Dok mu ne uzmu sve crkve, dok sve ne reformiraju, već je bilo jasno da u tom trenutku treba reagovati. Ovaj, Zato ima ima Solženici je napisao jednu fantastičnu stvar, ovaj, ja, ja sam do iz Rusije. To je jedino integralno izdanje 91. godine po onih promjena. Pa su ovaj izdali eh, integralno, nije skraćivano uopće. Ovaj. Ima jedna priča koja je fantastična, kaže eh, negde 50-e neke godine, početkom 50. godina u nekom logoru u Sibiru ovaj u zimskim onim noćima oni sad ne mogu da rade tamo ih drže zatvorene i one zatvorenice pričaju i sad dolazi nova zatvorenica i sad to je neki običaj svako ispriča svoju životnu priču i tako dalje i ona kaže uh, kaže ja sam bila profesorka ruskog ili ruskog literature i kaže tačno sam videla u 30-im godinama kad je bila profesorka došla je no, nova generacija i videla sam jednu komsomolku koja je bila ono, ideološki potkovana. Kad je ušla na vrata, ja sam pomislio ova će da me prijavi, ova će da napišem ovaj, anonimnu prijavu. I kaže, ja sam tada reagovala tako što sam je četiri godine mazila, davala petice, predlagala za pohvalu i tako dalje. I četiri godine je ona živela u toj, u toj nervozi i pomagala toj devojci koja je naravno dublje i dublje išla u taj... Ovaj, jednu umlje komunističko i kaže, naravno, na kraju kad je, je završila školu, ona je napisala i mene su uhapsili i ja sam zaglavila na, na 20 godina u Sibir. I kaže, cela baraka je počela da se smeje. Jer kaže, sada shvatamo da to nije ta logika. Znači, treba ići u 99% slučajeva na smirivanje, no. Ali, kaže, mi sad iz ove perspektive, posle 20 godina u Logoru, znamo da sam trebala, kako je ušla na vata, da je zalepim keca. I da je držim na kecu stalno. I onog momenta kad ona napiše prijavu, ja bi rekla pa ona je to radila zato što ne zna ruski, treba da uči, a ne da piše prijave. Sada su mi dva uma pala na pamet. Smirena ljubav, sila najjača, pobediću smirenom ljubavlju Fjodor Dostojevski i pobediti uh, zlo silom Ivan Iljin. To je taj 1%. posto kada da. zaista izgleda mora da se odreaguje na drugi način. Pa, znači šta, stvari idu nekom svojom logikom. Nažalost, idu momentalno logikom agresora. Mi, eto, ja sam probao još pre, kažem, dve godine da... Jer to je hibridni napad. Taj napad na crkvu, on nije... Znači, u neko vreme ranije bili su Turci, pa su oni imali svoju neku logiku. Oni su, na primjer, u gradovima ih je interesovalo da budu, oj, da bude postošno stanovništvo, a u selima nema veze pa su, ne znam, bili Austro-Ugari, pa su bili, ne znam, Latini, pa su bili... Ovaj, znači, mi smo ovdje <gled> mnogi vrste agresije preživjeli i pokušavamo da koristimo neke iskustva. Samo što je ovo potpuno nova agresija, evo sad. I mi vidimo da... <gled> Ruska crkva, hvala Bogu, ovaj, ubrzano koristi te saznanja eh, ruske vojne nauke i obaveštene nauke. Ne zato što je Ruska crkva u službi Ruske države, već zato što je Ruska crkva u službi Ruske, Ruskog naroda. Mi jednostavno nemamo izbora. Znači, ja sam probao ovde da dam, nažalost, grčki klir je tokom poslednjih decenija u službi američke, ovaj, američkih narativa. Sad, to se već tako može nazvati. Nije to konkretno. Mi vidimo da Na primjer, evo primjer za hibridni napad. Znači, to je dve godine kasnije. Ja sam, e, vidimo sad nedavno, znači primjer hibridnog napada. Evropski parlament je donao rezoluciju gdje kaže da su Ruska i Srpska crkva, konzervativne institucije, sve najgore, maligni i šta ti ja znam i tako dalje. Na izgled to je jednom nikakav, to nije crkvena odluka. Znači, nikakve veze nema sa crkvom. To je jednostavno mišljenje nekog nad nacionalnog parlamenta tamo. E, u toj odluci, u toj rezoluciji piše da se preporučuje državama, članicama da na osnovu te odluke parlamenti Litve, Letonije i Estonije su donijeli odluke da se odvaja eparhije Ruske crkve u tim državama. To je isto kao što je bilo u Crnoj Gori. Isto potpuno. Znači, s tim što tamo, eto kažem, nije bilo ovaj, niti je ima toliko naroda, niti je on toliko odlučan, Ove, oni su jednostavno administrativno. Čak je ministri su zvali vladike i metropolite i saopštavali im od sutra ne smete da spominjete Rusku crkvu, znači, što je nečuveno. Ali je to sve još uvek, znači ovo je bio e, državni uticaj, pa pre toga postojao diplomatski uticaj, pošto su Amerikanci uticali preko diplomatije. Pa je onda ovdje fizički uticaj, znači oni su fizički sprečili te ljudi. A onda se pojavio patrijarh Bartolomej iz Istambula, koji je kao eto slučajno došao baš u tom trenutku i u rok od par dana napisao Tomos i osnovo Exarchat za Pribaltiku. E, to je znači, otvorena agresija unutar crkvena. Znači da on oduzima teritoriju kanonsku. E, I mi sad vidimo jednu, jednu projekat, a to je ovaj, počelo je od stvaranja tamo gdje je postojala Ukrajinska pravoslavna crkva, naša braća u Ukrajini, Mitropolita Onufrije, e, uticajem američkih e, diplomatskih kanala, ukrajinske države, političara, nevladnih organizacija, stvorena je pravoslavna crkva Ukrajine. Mi sad vidimo stvaranje novih crkava. Na osnovu ovog, ove rezolucije Evropskog parlamenta sutra može da se stvori, na primjer, pravoslavna crkva Hrvatski, pravoslavna crkva Slovenije, pravoslavna crkva Kosova, pravoslavna crkva... Znači, pc, pa sad treće slovo možda bude. Očito da je to mrežna tehnika. Znači, naši naši velikodostojnici crkvini to gledaju iznutra, sa ljubavlju, sa željom da se razume taj čovjek, da, da se nekako smiri situacija i tako dalje. Ali jednostavno, ovo nije taj slučaj. Znači, to je kao kada gori kuće. Ne možeš da ti da osmišljavaš koje sam knjige pročito, pa niti ću da ostavim, a iznosit ću ove koje nisam pročito ili ne znam ono. Ne, postoji algoritam deistava koji je potpuno drugačiji i koji mora da se ostvari. Znači, očito je da je to projektovano da se napravi mnogo crkva. Očito je da ovo nije administrativni napad na crkvu. Znači, ovo je napad na reputaciju crkve. To je potpuno druga stvar. To je borba brendova. To je kao, na primjer, kada se bore ove, Pepsi Cola i Coca Cola. Znači, njih uopšte ne interesuje fizički da li će ova prostorija pri crkvi pripadati, ne znam, pravoslavnoj crkvi Srbije ili srpskoj pravoslavnoj crkvi. Njih interesuje reputacija pravoslavne crkve, srpske pravoslavne crkve u glavama onih koji ne idu u crkvu. To je potpuno druga logika. Znači, mi unutar crkve gledamo jedni druge. To je, znači, klir gleda jedni i druge. To je zatvoreno društvo. Ali mnogo krize. lakše se utiče na one koji ne idu u crkvu, koji crkvu ne poznaju iznutra, koji vrlo lako potpadnu pod uticaj uh, informacijonih tih uh, Tehnologi. tehnologija. Pa, znači šta, uh, tu je, upravo je to problem. Što, znači, uh, oni, crkva ima, ona je bogočovečanska institucija. Znači, ona je, ovaj, uh, ima svoju i društvenu ulogu i E, religioznu ulogu i ulogu na pojedinca, i ulogu na porodicu, i ulogu na rod, na, znači, e, mnogostrana. Mnogo I ukoliko e, agresor gleda samo jednu stranu svega toga, onda on stavlja nas unutar crkve, a posebno klir, stavlja u jednu vrlo nezavidnu situaciju, zato što oni svo vreme pokušavaju da odgovore na sve strane tog problema. To je, znači, ima razlike između komplikovanog i kompleksnog problema. Znači, komplikovano je ono što je jednostavno komplikovano, a kompleksno je ono što je međuzavisno. Znači, to može se reći kao, na primjer, komplikovana može da bude gomila džubreta. Znači, ono zapetljeno nešto, jel da? Ali kompleksno je ono što ne može da funkcioniše ukoliko nema sve sastojke. Znači, možete da imate stari crno-beli televizor lampaš i onda vam pokazuje neku, neku sliku. Možda imate najmoderniji televizor, a njemu da fali samo jedan mali, jedna mala dioda i vi nemate uopšte sliku. Ne da imate lošu ili da imate mali deo slike, već uopšte je nemate. O, tako i ovde. Ee ideja agresora nije da uzme crkve kao u Ukrajini danas, niti je ideja agresora da ovaj da hapsi vladike, niti. Njegova ideja je da e, uruši reputaciju crkve u narodu. Zato što je crkva ovaj, kohezioni faktor i, i oslonac, znači stožer nacionalnog bića. Danas. I ko su sad ovi ljudi koji pišu po novinama ovim ovakve gadosti vezane za crkvu, baš ovih dana kada je napadnut patrijarh? Pa to su agenti utjecaja, da. Mrežni agenti utjecaja koji se samo sinhronizuju. To, to je također termin iz mrežnog rata. Znači, to su e, hiljade ljudi. U Beogradu postoji, da kažemo, nekih 20-30 hiljada ljudi koji će u svakom trenutku na jedan poziv ovoj, biti spremni da izađu i da nekako reaguju. Znači, da li će to biti protiv vlasti, protiv patrijarha, protiv crkve, protiv, ne znam, predsjednika Akademije nauka, nije nebitno protiv nekog, ovaj, Jer oni, znači, stvara se jedna mreža, da li je to, na primjer, nevladenih organizacija. Znači, čovjek se pojavi i hoće da osnuje nevladenu organizaciju za zaštitu životinja. I to je lepa ideja, jel da? Ovo, onda konkuriše, na primjer, kod Soroša i dobije neki novac. I onda on sad počinje nešto da radi tu. Ne, nije bitno sad da li, da li da skuplja hranu, da li da skuplja životinje i tako dalje. Uglavnom završi se taj grant, dođe drugi grant, dođe treći grant i onda počinje da se pojavljaju pozivi na neke konferencije, na druženja, traže se neki drugi ove, njegove osobine. Da li on siroče, da li je bivši narkoman, da li je alternativne seksualne orijentacije, da li je e, nestandardna, znači po nekim svojim razmišljanjima, da li voli, ne znam, naučnu fantastiku. Znači traže se još neke osobine koje bi njega umrežile sa sličnima njemu. I to se lako nađe. Poprosi pa, se, da, da. Čovjek sam, čovjek sam pokazuje. Ako ako sam ne pokaže njegov algoritam, vrlo lako pokaže, znači posle to je to je još pre 1 4 5 godina objavljeno da, ne znam, Facebook, Instagram, Snapchat i tako dalje. Oni poznaju nas bolje nego mi sami sebe. Zato što mi svojim aktivnostima na, na, na društvenim mrežama mi ostavljamo informacije o svom psihološkom profilu. I to počinje da se detaljizuje do te mere da nas te društvene mreže posle nekih 5-6-7 ovaj aktivnosti poznaju bolje nego naši supružnici. Posle hiljadu oni nas poznaju kao mi sami sebe. A onda ugrade svo to znanje u nekog robota koji bude bolji suprug od supruga, jel? To je sljedeći korak koji ćemo, s kojim ćemo se susresti za, za koju godinu. E, baš ovaj Igor Ašmanov kaže da je to potpuno nenormalna, nenormalna ideja, zato što e, mi ne možemo e, principe iz ekonomije prenositi na, na porodične odnose. Znači, ako je, na primjer, u ekonomiji onaj proizvod koji je bolji i jeftiniji, onda je on poželjniji. To ne može biti u porodičnim odnosima, zato što Znači, ne može moj komšija doći i reći moje ženi kao ja ću više da ti dajem, ja ću više da te volim i tako dalje, zato što, znači, to nije takva berza, znači, to nije, znači, i ne možemo brkati te stvari. Ideologija liberalizma nas nagoni da prenosimo principe iz ekonomije, na porodične odnose, na religiozne odnose, na duhovne odnose i tako dalje. Bogopotrošač, je tako Beše si nazvao da. <laughs> današnjeg čoveka, je ja? Da, to je... Pa, znači šta ja, ja sam počeo proučavanje od mrežnog rata. Tu sam, tu sam se bavio onime gdje smo mi kao nacija napadnuti. Ja, naravno, kao pravoslavni hrišćanin, mene najviše interesuje moja crkva. I onda sam došao sam do jednog zastrašujućega, to je znači da se sad formira praktično nova jeres. Znači, crkva je nama, nama je data kao, kao lečebnica, kao spasenja, znači kao, kao ovaj, duhovna, duhovna okrepljenja, jel da, i usmerenje kako da uzrastamo i da, ovaj, da se na kraju spasimo. Ukoliko se crkva bez rasuđivanja bude prilagođavala. Sad je to nova moda da se, da se prilagođava crkva. Vremenu. Vremenu, jeste. Što je potpuno sumanuto. Znači, moguće je e, načine e, spasenja, pa sad, ne znam, tehnike izlaganja svega toga. Znači, kad je Patrijarh Pavle, prvi puta ja sam čuo od ljudi koji su to radili, kad je prvi put trebalo da se stavi sve to pismo na, na internet, na, na sajt, onda su njega pitali, a on je pitao samo, to može se promeni. To ga je Znači, da li to može neko da uđe i da promeni? Ako imate mogućnost da to ne može da se promeni, onda stavite. Ako nemate mogućnost, onda nemojte da stavljate. Znači, vrlo jednostavan stav. Znači, ako sad želi čovjek po svaku cenu da bude lep, interesantan, mlad, šarmantan, da ne znam, ide u korak sa svetom, da ovo, da ono, to onda velika, velika opasnost. Posebno što je rečeno, sa svakim sam bio sve i ne znam, sa ovim ovako i onako. Onda sad ljudi koji imaju možda malo i dosadno u životu i koji su možda i greškom postali neki i monasi i vladiki šta ja znam. Da njima to jednostavno nije, nije interesantno da oni sad ovaj, provode vreme u, u molitvi i tako dalje, nego bi oni sad smatraju vjerovatno negdje u dubini duše da su oni sposobni za više. Mogu i da budem mi i ovo i ono i sad on bi volao da ide i da se gleda sa ženama u oči i da bude u svakoj čorbi mi i tako dalje. I onda naravno da, da naši neprijatelji vrlo dozirano njemu samo, samo ga malo gurkaju u tom pravcu. Da, to gurkanje se tako i zove, nudge na engleskom. E, to je tehnika koja je izmišljena pre... Zanimljivo. Nudge. godina. Nudge. Nudge, da. Nudge. Ima knjiga, da. ovaj, čovjek je napisao nađi, e, polazi od prediktivne analitike, znači proučava se čovjek koje su njegove sklonosti, koja je njegov sklo, sklad uma, šta ga interesuje i tako dalje. I onda sam samo malo gurka u određenom pravcu. U današnje vrijeme vrlo je lako doći do toga, do psihološkog profila čovjeka. Znači, ovo što sam rekao malo pre, na osnovu, to ne mora da budu samo društvene mreže tom. Znači, dovoljno je proučiti i nije bez, nije bez razloga da, da hiljadama godina te vladike nisu se mnogo eksponirale. Znači, nema potrebe da se eksponiraju. Crkva kao institucija u današnje vreme posebno treba da se eksponira znači, kao svetionik. Znači, stoji na jednom mestu i e, emituje jasan, nedvosmislen i kratak signal. On je bitan. Znači, crkva je, tu, tu je sad veliki problem zato što dosta ljudi ne razumije, promenjena je situacija informacijona, psihološka, znači narod, drugačije razmišljaju nego pre 100 godina, pre 50 godina. Znači čak i oni koji nisu religiozni, za njih je crkva orijentir. Znači čak oni koji mrze crkvu i za njih je crkva orijentir. Znači ovako ne treba i ja idem na drugu stranu. Ali ako crkva krene da, da se pomera, da to je izotno veliki problem, postoje marketinjske tehnike kako se, sad to je cela nauka, ja, ja evo pokušavam da je izložim u ovim knjigama, znači segmentiranja, to je upravo ta analitika psiholoških operacija, znači potekla je iz marketinga, znači društvo ciljena, se segmentira na ciljene grupe, pa se onda poruka, message prilagođava određenoj ciljenoj grupi, pa se onda u tom slučaju poruka određenoj ciljenoj grupi ne sme da bude kontradiktorna u odnosu na poruku drugoj društvenoj grupi. Što se danas upravo dešava. Znači, gde mi... E, znači, ili može da daje samo jednu informaciju crkva. I što bi bilo najbolje u suštini. Znači, crkva, nema tu šta da se meša sad da govori o raznim drugom. Znači, postoji jedna poruka, to je tako, e sad, problem je u tom što ako se pojave e, kl, unutar klira ljudi koji će sad da prilagozavaju svoju... Znači, on sad hoće da misionari među narkomanima, hoće da misionari među tetkicama, hoće da gleda u oči tuđe žene, hoće da misionari među, ne znam, mornarima, nije bitno. On počinje da onda e, spušta, ovaj, materializuje, kako bi se rekla, jel, učenje, onako kako on misli kako taj čovjek shvata tu društvenu grupu. Ali mnogi takvi imaju veliki broj pratilaca na tim društvenim mrežama i to su najčešće ljudi koji ne poznaju crkvu i nisu naravno, uh, u veri. Naravno, da. To uopšte nije teško. Znači. E, razmeniti ono što se kaže porodično blago za, za neke sitne lajkove uopšte nije teško. To nikakav problem nije. Znate... E, Crkva je institucija koja ima ogromno duhovno i i nacionalno blago poštovanja prema sebi. Tako da, znate, svaki vladika bi mogao sad da bude i i popularan i ovo ovaj, ono, znači postoji hiljade novinara koji će sa zadovoljstvom samo jedan telefonski poziv uh e, i ukoliko ne daj Bože neko poželi da bude popularan, to onda jako menja sliku crkve u celom narodu. Znači, e, Mi, I ono što je sad veoma problematično, ako se jednom uđe u celu stvar, znači ako jednom krene, a evo vidimo da je krenulo, znači, onda, se, onda sad počinje takmičenje između emitera, određen, tako se to zove, jel da, makoliko da ružno zvuči, ali... Znači onda iz tog klira počinju da se emituju razne informacije. Znači ovaj jedan će da, ne znam, misionari i on je sebe usmerio da on sad, ne znam, komunicira sa ženama, ovaj drugi će da komunicira sa, ne znam, vojnicima, ovaj treći će da komunicira. I to je moguće. Znači, na primjer, ako pogledamo velike firme kako reklamiraju svoje proizvode. Što znači, vi ćete pogledati, na primjer, kako kola se reklamira, mladi. Volim igru, ne znam, žurka i ovo i ono. Nijednog momenta nećete čuti kao, ovo nije za debele. Znate? A Onda će doći Coca-Cola zero, na primjer. Pa će opet to biti usmjereno na one koji su malo buckasti kao ja i onda kao da sad ti vidiš to isto ovo, možda nisi baš mladi, možda nisi baš za igru i tako dalje, ali ovo je be bez šećera. Pa... Znači, vrlo tanana igra da se sličan, slična poruka, sličan mesić pošalju u dve društvene grupe, a da se one ne sukobe. Da ova prethodna ne, ne reaguje negativno na na poruku drugoj društvenoj grupi. Sjetih se ovaj, komentara Dragoslava Bokana koji je napisao predgovor za knjigu tako, ili Mrežni rat protiv Srba koji je rekao da si ti neka vrsta uh, duhovnog forenzičara <laughs> i čovek koji bi da sad možeš da budeš vraćen u 19. vek da bi se jako dobro snašao u njemu. Pa da, da. Pa, natim, ja mislim da ovaj mi kada se ozbiljno bavimo realnošću koja nas okružuje danas onda neminovno dođemo do zaključka da e, i to će vrlo brzo doći znači to je već već je svima jasno od prilike da će to morati da se na neki način reaguje mi vidimo da sad cela ruska država reaguje na to ruska crkva reaguje na to znači e, sve društvene grupe počinju da reaguju na to jer e, ja sam to nazvao evo ovako premijerno da kažem to će biti ovaj naslov jedne glave u sljedećem izdanju e, satanski tipik. Znači razmišljao sam kako da se ljudima objasni šta je u stvari hibridno djelovanje. Znači mi u crkvi imamo tipik. To je znači tipik Svetoga bogosluž... Save. E, pa da, ali na primjer bogosluženje se prilagođava. Znači on nije svaki dan isto. Znači postoji bazični pravci bogosluženja, ali ono se svaki dan pomalo menja u odnosu na dan u nedelji, u odnosu na datum u godini, u odnosu na mesec, mlad mesec, pun mesec, tako dalje. Znači, te, tako se isto i crkva je to, to je jedan genijalni pronalazak koji mnogo ljudi ne zna i mi hrišćani često ne znam, mi odemo i jednostavno slušamo, ali postoje neke stihire, stihire na stihovnje, ubacuje se E, kanon svetog dana i tako dalje. Znači sve se to... Ne, ne, može se bogosluženje vršiti na osnovu jedne knjige. Znači nego to cela jedna... To je nekih dvadeseta knjiga, uključujući i Mineje, kojih ima dvanest. Od e, prilike na isti način e, se, se radi hibridna agresija. Znači ona je principijalno u jednom pravcu, ali se prilagođava svakodnevno nek, nekom od e, objekata napada. Znači, neće na isti način biti napadnuta mitropolija u Moldaviji, na primjer, i na isti način napadnuta mitropolija u Letoniji ili eparhija u Americi. Znači, za svaku od tih od tih subjekata koji su napadani, objekata koji su napadani, će se prilagođavati napad. Negde će se staviti akcenat na, na sujetu vladike, negde će se staviti akcenat na otuđenost pastve. Negdje se staviti akcenat na nacionalni osjećaj većine klira ili kao na primjer u, u sirijskoj, i u Jerusalimskoj patrijarši u Aleksandrijskoj patrijarši. Znači, vrlo se pažljivo proučava odnosi unutar crkve. I onda se u odnosu na to e, profiliše agresija to je jedna satanska ideja koju, koju mi ne možemo čak ni da shvatimo u prvom trenutku. Ali da li uh, se shvata to u crkvi? Pa, ja se nadam da se shvata, znate. Ja, ja ne mogu, ovaj, mene dosta ljudi je pitalo i tako i... Uh, vidite, ja, ja sam pravoslavni hrišćanin, za mene je na prvom mjestu spasenje duše. Da, da se razumemo, znači nema tu ljutnje. Ja mogu da pišem, da delujem, da govorim do onog momenta dok ja ne bi svoju dušu na, naštetio. Znači ja sad sam to sve napisao, ja sam to sve izložio i tako dalje, ja kazah i dušu svoju. E, što je sad, zanimljivo da naravno neko... da tu ima i oni koji budu čitali ima imena tih ljudi koje pominješ, čak se nekima i obraćaš otvorenim pismima, da li si nekada dobio odgovor? pa ne ja ne mislim da je to mnogo važno ovaj pošteno govoreći meni se javlja, ima divnih ljudi e, unutar crkve dosta ljudi čak ja u šali kažem tako ovaj da ovaj ja sam kao neko pastorče ovaj ovaj klira i, i ove, znači kao kao neki seoski gazda koji ima neku vambračno detentice tamo sa nekom služavkom. I onda, hoće da pomogne, da ga pomiluje kad, kad je ovako nasamo, ali ne u ovako <laughs> na, pred ljudima, nek, na nekom vašoru, će da prođe da okrene glavu. On će da kaže sluzi, idi mu kupi šećernu penu tamo i... O, o, ali neće da... A vodit će sa sobom neko bleskasto dete o, iz, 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 iz braka. O, o, tako da, e, ja spominjem, zato što spome, spominja sam tamo gde gdje ove ovaj, mogu da dokumentujem. znači ono što su ja navodim koje je pravilo iz vojne te, teorije i kako se to realizuje. Ja uopšte ne znam niti niti prvo ja nikog od tih ljudi ne poznajem. Većinu njih nisam nikad ni video. znači možda možda lako iz daljine. Nikad nisam progovorio ni jednu reč sa tim ljudima, niti me interesuje da ovaj. Mene interesuje fenomen Znači kao kada bi na primjer nama sad neko rekao, pitao me je si kupio ne znam novi proizvod od Soko Štarka. I ja kažem jesam, onda pita tebe, je si kupio i jes. Ajde vidimo zašto si to, znači nisam ja loš zato što sam kupio proizvod od Soko Štarka. On samo i proučava fenomen kako sam, ja, kako sam ja naveden putem ovoga, sad možda sam ja umeđu vremenu zavoleo taj proizvod, pa sad počinjem da branim taj proizvod. Počinjem da branim tehnike koje su me naveli da kupim taj proizvod. Ali to ne znači da mene neko mrzi, zato što mi je to objasnio. Meni je dosta ljudi u crkvi reklo, otvorio si na moći. Meni je to dovoljno. Ići preko toga, znači da ja sad nešto prozivam neke vladike, da ja sad nešto razobličavam nekog i tako dalje. To nije moja funkcija u crkvi. Ja sam ipak samo mali običan vernik koji je, eto, sticajem okolnosti, postao stručnjak za te stvari. Jedna knjiga je od mnogih koje ja ili sam napisao ili ću napisati je usmerena na crkvu. Ja sam uradio šta mogu. E, vidim da jedan deo ljudi zazire od mene, naš znači, sveštenika. Znači oni sad, na primjer, misle da će to čak e, ovako malo, malo smešno. E, Meni se javljaju ljudi pa kao hoće da kao, nemoj tog da spominješ, nemoj ovog, ovaj je moj kao ili ne znam. I bilo je slučajeva da um, cenzurišu moje tekstove, da, da, menjaju moje tekstove. Nema problema. Znači, nikakav problem nije. Znači, to je, jednostavno, to je iluzija. Ja shvatam te ljudi. znate, čovjek je iz analogne epohe i ja sam iz analogne ti si iz analogne. Znači, sad dolaze nova vremena. Mi mislimo da ćemo nešto sakriti. Neće se ništa sakriti. znate, to je iluzija. Ovaj čak sam jednom ovaj bio je tako da da ispričam komičan slučaj. Napisao sam jedan tekst i onda sam poslao jednom ovaj izdavaču, oni vratio i rekao ovo je ne, otkud ja znam, ovo je protiv crkve to. Ja rekao pa ima ljudi koji su čitali ozbiljni ljudi iz crkve koji su rekli da može. Ne. Onda je drugi izdavač. I ja sam onda ovaj onako u šali napisao, Uh, ja pomislio sam oko Domanović čoveče. Znači, ja sam napisao, ne znam, bila u jednoj zemlji, ne, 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 bio vladika GGG. Uh, I vladika GGG u zemlji, ne, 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 je volio da gleda tuđe žene u oči pravo. Pa onda, ne znam, uh, u zemlji, ne, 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 vladika GGG, je netremice gledao tuđe žene u oči, zato što nije podmigivao. A podmigivao je stranovladinim organizacijama koje su raširene u zemlji ne, ne, ne i u zemlji se, se, I tako mislim, to je došlo je bilo skoro do cele ovaj, poemice, dok na kraju nisam mogao da, ovaj, da se odlučim da li je vladika GGG ovaj, u detinstvu čuvao ovce ili je čuvao Kamile dok je čitao Hegela i tako. Mislim, ove, Ali e, besmisleno je. Znači svima je sve jasno. E, ponekad se desi da, evo ja, moj prijatelj napisao nedavno jedan članak gde je upravo tako uradio. Nije imeno ovo onoga o kojem piše. I znači, sad tebi trebao jedno malo uputstvo. Znate, mi zaboravljamo kao članovi crkve da postoji realnost u kojoj je 99% drugih ljudi. Koji ne znaju ko je GGG, ne znaju ko je šta je ne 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 i tako dalje. Uh, I naravno da se taj mesič, poruka gubi. Besmisleno je pisati uh, cirkularna pisma, unutrašnja. Znači, moraš tačno da znaš ciljenu grupu kojoj se obraćaš. Pa evo, u tvojim knjigama sve postoji. Ko bude čitao, bit će mu jasno. <laughs> Ovo je emisija koja se bavi na drugi način ljudima, pa nećemo o, o tim uh, imenima. Uh, ne, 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 posebno potrebno. što su neki od njih bili gosti emisije dok Anđeli spavaju. Ja sam malo Uh, tu uh, sentimentalna, iako ne bi trebalo, ali uh, to su gosti bili ove emisije. Ne trebalo bi ja, da budem iskren, ja sam se za sve ljude koji su spomenuti u knjizi molio. E, to je važno. Dok sam pisao. Da. Zato što ja zaista mislim, znači ja, na primjer, mojim prijateljima nekim kažem, ja, ovaj, kad mi tako nešto pitaju, ja kažem, slušaj, ima ljudi koji mogu da popiju jednu rakicu. Ja ne mogu da popiju jednu rakicu. To je osobina moja. Znači, ja sam moje popio. I rekao, ako vidiš sad, na primjer, komšiju da je malo popio i ide sa slave, nema problem, ti okreni glavu i čuti. Ali ako mene vidiš da, sam, da se teturam, nemoj da čutiš uopšte. Odmah viči moje ženi, zato što nismo isti. Tako i ovdje, znači iz ljubavi ponekad treba reagovati i ono što je važno što je meni rekao je moj prijatelj, ovaj arhimandrit, on kaže važno je da budeš uviđavan. Znači da to bude uviđavno, znači, bez mržnje, bez... Bez luradosti, bez Pa ja sam upravo nabijenja. to osjetila u onom tvom otvorenom pismu koje sam pročitala jednom od vladika da je bilo s ljubavlju. Dakle, može i to. Opomena s ljubavlju. To je na neki način jedna odgovornost i mi kao članovi crkve na taj način brinemo jedni od drugima. Barem ja to tako doživljavam. Pa ja tako doživljavam. Znate, tu je suština zato što mi nemamo prava na mnogo greška. grešaka. Znate. U ovom slučaju, znači, to je Sad mi evo imamo upravo danas, vidite i sami šta se dešava. Znači iz najbolje namere, iz ljubavi se pokušava da se uđe u dijalog. Kakav dijalog? Znači sad tu potrebno je tačno proceniti. Znači to više nije, to više nije ovaj misionarska uloga. To je sad uloga, uloga ovaj odbrane. Znači branioca tvrđave, branioca istine. Ne može branioca istine da koketira. Znate, niti da, da spušta i da počinje da profiliše medijsku poruku i tako dalje. Znači, tu, tu je, to je jako opasno, zato što mora da se poznaje kako funkcioniš u mediji i tako dalje. Ja sam napisao jedan ovaj, jedno, jedno uputstvo tako za hibridne napade, za odbranu od hibridne napade. Ja sam upravo to naveo. Znači, e, nema problema, ali onda treba staviti na papir šta, s čime raspolažeš, kao i svaki vojskovođa. Znači, s čime raspolažeš, koliko medije imaš, koju pokrivenost imaš, koji šer imaš. Sad čovjek mora da zna šta je šer da bi uopšte razgovarao o tome. Znate, to je ovaj, koji su kanali komunikacije, koji su meseđi. Znači, nikakav problem nije. Či znači, crkva može ili da ništa ne govori, govori ono što treba da govori da se na tome završi, ili ako krene u narod, onda prilagodi se narod. Ako je taj narod pod utjecajem PR agencija, profesionalnih, na najvišem nivou, najskupljih, Ako je taj narod pod uticajem marketinških agencija, najskupljih, uz učešće najskupljih medija, pa ne možeš ti onda se ponašati kao, ja sam to onako u šali rekao, ali ne možeš ti sad da se u 21. veku obraćaš kao da si u 16. veku medijima koji su u 20. veku i pastvi koja je Z generacija koja je iz 21. veka. Znači, to je jedna ovaj mora mora se prilagoditi I to ništa nije ovaj tako da eto ja vidim sebe kao ovaj pokušaj da nešto doprinesem ali ne previše znači ja mogu da kažem i da i da ovaj da se pomogne ali znači evo mi sad imamo taj slučaj znači da su se kao hijene ostrvili znači evo, samo prepoznaju se znači evo mi imamo sad u posljednje vreme znači evo, te ne znam neki ovaj javne ličnosti pa sad svako od njih se izražava onda mi imamo spinovanje te znači postata je jedna medijska poruka znači patrijarh je rekao o jednoj konkretnoj osobi onda je to medijski prošireno na sve za sve žene onda nije još ali evo trebalo bi ovih dana najverovatnije da se sukobi sa onime što je rekao pre par meseci gdje su žene svete Znači, vrlo je problematično, zato što ti ljudi, postoje ljudi koji se zaista time bave po ceo dan. Znači, mi to ne znamo kao obični korisnici. Znači, ja, ja kad sam radio u, u, u ovaj, u fast moving consumer, goods, to je roba široke potrošnje, pa reklamiranje toga, to, to je... Ovaj, I sad nama se jedan put desilo, ja dolazim kući, I žena me pita šta si radio i ja rekao, neću verovati, nas 20 je sedelo 8 sati i razmišljalo o prepodnevu jedne poslovne devojke od 25 do 35 godina. Znači, koje šanse ta devojka ima protiv nas? Znači, jedna imaginarna, to je krok i potencijalno kupce. Znači, mi smo, ovaj proizvod mi prodajemo toj devojci. I mi sad razmišljamo nas 20, ceo dan, 8 sati. Uz kafu, uz cigaretu, polako šta ta ževojka radi, koje su njene. To je profilisanje ciljene grupe. Da bi se do nje došlo. I onda se tačno kaže, ja ne znam, ona ustaje u sedam, ide na posao u devet, umeđu vremenu od sedam do devet radi televizor, od devet do, do deset ide kolima ili autobusom, znači to je već radio, e, dolazi na posao, tu počinje reklama preko interneta, pošto ona tokom rada ima tri mesinđera i ovo ovaj, i ono. Znači, do detalja svaki njen dan i gde počinje poruka. Počinje od 7 ujutru do 9 je na televiziji, u 9 prestaje, više postoje bespisleno, prelazi na radio sljedećeg sat vremena, od, od 10 od njenog početka radnog vremena prelazi na društvene mreže, uveče se prekida i ponovo se vraća na, na horeka, na, na kafiće, jer ona pretpostavlja se da ode sa dečkom ili sa drugaricom. Znači, mi smo već pre, predvideli svaki njen korak koje šanse ta devojka ima. Ona, ona bi trebala da postane stručnjak za marketing da bi dekodirala celu stvar. Ovo, I to se isto dešava i sa, sa patrijarhom, sa vladikama, sa, sa nama svima. Znači, mi, ili možemo da se ne petljamo u sve to. Znači, ugasimo televizor. Ili ako krenemo da se petljamo, onda treba uzeti knjige o tome i malo to ozbiljnije proučiti, zato što imat ćemo evo, ovakve hajke kao sad. Ovo je praktično bullying što mi sad vidimo. Jel da? zrelo je za jednu tužbu za buling, to je znači hajka da, a inače sasvim suprotno je predstavljeno u javnosti da bi trebao patrijarha tužiti podnesti tužbu protiv patrijarha pa, znači, to je to mi je tek smo, mi smo došli, da, mi smo došli do ideološke borbe ono što je sad aktualno u Rusiji, što su objavili znači, ovo nije više specijalna vojna operacija, ovo nije običan rat ovo je Ideološka borba, borba sistema. Čak imamo nekoliko ideoloških e, sistema koji su napadnuti od strane jednog kanceroga. Znači, mi imamo liberalni sistem, ta zlatna milijarda koja sad sve nas ostale, i budiste, i hrišćane, i pravoslavne, i katolike, i muslimane, želi da promeni, da prilagodi, da, da ovaj, izmeni. I naravno da su sve ostale, sve ostale nacije na svetu i sve ostale religije počinju da se udružuju, da, da se odbrane jednostavno. I uh, mi ćemo biti svedoci svega toga. A sad zamislite ovaj taj deo, da se vratim na ono pitanje o Bogu potrošaču, mi imamo uh, potrošača. Znači mi više nemamo običnog čoveka koji je bio ranije ovaj, pred 50-100 godina. Znači, umeđu vremenu su ljudi postali potrošači. Njima se servira non stop neka potrošnja. I to više nije samo potrošnja fizička. Da li će kupovati ovo, da li će jesti ovo i tako dalje. To je i potrošnja usluga. Znači, da li će letovati ovdje i letovati onda, da li će čitati knjige ili će to isto čitati na, na gadžetu, da li će imati onu ovaj, tablet i tako dalje. I ujedno je ideološka potrošnja. Znači, čovjek počinje i prema O, meni je otvorio oči na, na taj problem pre jedno 15. godina. Jedan moj prijatelj koji je bio sveštenik u Australiji, divan jedan čovjek, koji je naravno čim je otišao u penziju pobjegao, vratio se ovdje u Rivarsku banju. I on mi je, ka, ja ga pitam, rekao, oči Srbo, kako je u Australiji? Kaže, znaš šta, ovako za život nije loše materijalno. Ali, kaže, za posao je katastrofalno. Reku, pa kako to svi, kažu, idu zbog posla. Ma ne, kaže, oni ljudi Prođe jedno, dođe u Srbiji, onda prođe jedno, dve, tri, pet godina i onda kaže, ulazi žena i kaže, koje molitve imate u ponudi? Kaže, koje molitve su na popustu? I kaže, ti se šokiraš. Mislim, nema nikakve molitve. Moli se Bogu, niko ti ne brani. Ove, to je, znači, čovjek se menja i on počinje drugačije da pristupa Bogu. I on počinje e, da Boga troši to je crkvu da troši, kao proizvod. I ovo sve što smo govorili ranije, to polako ulazi i u klir. I onda se pre ili kasnije pojavi deo klira koji bi hteo da prilagodi proizvod. Znate, to je ono što se zove paleta brenda. Znači, ovaj. Sad ja profesionalno sam se bavio s, <gledan> spojnom trgovinom, pa sam možda to prepoznajem. Znate, to je ako vidite ono, na primjer imate čokoladu, najlepše želje, pa se onda pojavilo, ne znam, još 20 sa jagodama, sa malinom, sa ovim sonim. Znači, to je da se obuhvati širi krug potrošača. To se, ovaj, I da se ona proširi u prodaji. Jel? To se zove geografija prodaje. Od prilike, čak i vladike koji nisu svesni, koji nisu vakcinisane, jel? Ovaj, koji nisu ovo pročitali, onda oni instinktivno prate šta se dešava na tržištu, I počinju da prebacuju to u, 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 ovaj, u spasenje. Znači, širenje geografije prodaje spasenja. To su potpune besmislice. Prilagođavanje crkve. E, to je u stvari, sada već se potpuno razume da je to novo jeres. Oko toga će biti verovatno neki osmi vaseljanski sabor u jednom, u jednom trenutku, zato što kad smo imali pitanje u našoj crkvi oko hristoloških pitanja, Znači, to je rešavano na taj način. Sada prvi put, evo, prošlo je 2000 godina, mi više ne znamo i to je, ako malo pogledate u poslednjih e, deseta godina, dosta ljudi je izašlo, počevši od Putina, pa mnogih političara, mnogih filozofa koji su rekli, mi počinjemo da pitamo šta je čovjek. Dešava se genetska modifikacija, dešava se duhovna modifikacija i sada je tu pitanje, znači, čak se pojavlja taj problem da, crkva treba da nama bude orijentir, da se mi menjamo prema crkvi, da <laughs> se crkva, crkva bude menjala prema nama, to je onda bogopotrošnje, to je i sad, znate, neko je svestan, neko nije svestan, ja, na primjer ne, ne, uđem i u naviku neka stvar, pa mi onda moji bližnji kažu, ej, čekaj, polako to njim, znači, zabasao si, daj vrati se, i to, iako mi ne budemo sa ljubavlju i sa uvidjavnosti jednim drugima govorili te stvari onda će nas to sve udariti tamo gdje, s one strane gdje ne očekujemo. A evo vidimo da je sve to što je jedan nezavisni proces. Znači čovjek je postao potrošač, on je počeo na taj način da se ponaša prema ženi, prema deci, prema porodici, prema zajednici i sad je došla, došla red, na redni crkva. On se i prema crkvi ponaša kakve molitve imaju u ponudi i šta je na popustu ove nedelje i tako dalje. Iako mi sad tog čovjeka ne trgnemo i kao nam čekaj. A još gore ako to ne uradimo. Pa onda neki vladika kaže sebi kao sad bi ovo za mene šansa da se ja malo pokaže. E ovdje ću ja sad da, da bjesnim, Ovdje ću da... da ovaj. To je mnogo opasno. Ali to je još uvek na jednoj strani. Ako onda imamo još i geopolitičku situaciju gde Amerikanci u svojoj borbi protiv Rusije, što nikakve veze s nama nema, jel da, sa našom crkvom. Očito da ima. Oni su sad iskoristili sve to i počinju polako da prave taj ovaj ja možda ja možda kao nisam to možda bi bilo dobro da se kaže znači meni je ovaj kažem to baba i i majka su mi ostali kao narodne deca žena i dete narodnog neprijatelja. Tako da on ovaj, kad kad sam ja prilazio crkvi kao kao dete kad me baba vodila u crkvu. Ona je bila označena, markirana, nije nikad mogla da radi, nije imala zdravstveno osiguranje, nije nikad radila u životu, mislim, morala da se vrati kod svojih roditelja, kod svoje majke. I, ove, I ona je u crkvu išla kad niko ne ide. Znači, decenijama. E, I nas je tako vodila. Da niko ne primeti. Kao ide se na pijacu u čačku, pa se malo samo skokne u crkvu, zato što ne sme da se ide ovako. Ona je već markirana, odmah će da jave. Evo, vidiš, ovi narodni neprijatelji. Mo, da bu, možda bude još više problema. I majka je tako isto radila. Znači ona isto nikad nije ovaj, nešto išla na bogosluženje. Tako da smo i sestre i ja, hoću da kažem, na neki način, kad je počela cela priča 90. godina, ostali imuni na tu ziziju lovštene, ne znam, fokusiranje na vladiku itd. i tako dalje. I cela ta putovanje Grčke crkve, ideološko. Znači, ono što je zanimljivo vezano za tvoj rad i za, evo recimo, ovaj prevod ove značajne knjige digitalna higijena je da si ti tu knjigu preveo zajedno sa Irinom Vojvodić Popadijom koja zajedno sa svojim suprugom sveštenikom Vasilijem Vojvodićem ima 11 rodece ti Petoro znači roditelji 16 rodece preveli su knjigu sa ruskog digitalna higijena koja je zaista uh, uđbenik, kako sam rekla, postao u uh, Rusiji I, i tekako danas uh, aktuelna posebno uh, poslave tragedije koja se dogodila u osnovnoj školi Vladislav uh, Ribnikar. Uh, pominjali su je na moje kolege na drugim televizijama, a u njoj sve piše. Uh, piše o tome uh, u kakvoj opasnosti su naša deca danas. Da. Pa e, ja sam u posljednje vreme u ovoj knjizi Hibride ratpute u srpskoj crkvi sam probao da ukratko opišem zato što većina klira i e, što bi se reklo e, mitroforni glava, ovaj ne, ne zna jednostavno niti ih interesuje taj taj fenomen interneta i one opasnosti koje vrebaju odatle. To je znači pravljenje tih algoritama. Šta se dešava kada neki sveštenik ima svoj videoblog i tako dalje. Ove, I onda sam počeo da razmišljam o pisanju još jedne knjige o sajberatu. Uh, i skupio sam američke izdanja, ali e, i nekoliko ruskih i onda sam naišao na digitalnu higijenu koja je jednostavno fantastična. To je, zašto, je, zašto je tako interesantna? Zato što su pisali ljudi koji uopšte nisu novinari, nisu publicisti. To su ljudi, e, Natalija Kasperska je jedan od najvećih stručnika na svetu za ovaj, bezbednost podataka. Nekadavno je ona sa svojim prvim mužom, Evgenijem Kasperskim, napravila antivirus Kasperski koji se dalje razvija, ali onda osnovala nove firme, Infowatch se zove ta kompanija, gde oni bankama pružaju mogućnost čuvanja podataka. Čak su jedina firma na svijetu koja je uspjela da napravi takav način čuvanja podataka gde oni sami ne znaju šta čuvaju. Znači sve ostale američki su napravljene tako da oni znaju šta čuvaju. Među znači. njima i onaj kompjuter u Juti, jel? Da, i onaj Daj kompjuter Taj me najviše je... plaši, to je taj koji, u kojem je sve da, što da. postoji na ovome svetu, tako? E, da, to je znači, onaj koji skuplja ovaj, podatke o svima nama, gde postoji sva, za svakog od nas svoj e, fajl u kome su svi, svi telefonski pozivi, sve SMS poruke, sva pisma, sva plaćanja preko mreže, sva naša putovanja, geolokacije i tako dalje, sve informacije na osnovu koga se pravi naš profil. To je ujedno ovo što smo govorili o vladikama, gde je to malo naivno da se o, od momenta kad postoji palantir, sve se promenio, mi toga nismo svesni. Palantir je takozvani špijunski Google, gde svako od nas ima o, svoj fajl i taj palantir prodaje e, e, radne stanice. To znači, te, te radne stanice postoje po američkim ambasadama u svetu. Znači ovde možda neko da otkuca Slobodan Stojičević i dobit će sve moje. Znači, bez obzira što je kompjuter u Juti, radna stanica je tu, ukoliko ima pristupa, on će dobiti ovaj. ne samo da će dobiti moje podatke. To je mnogo dugačko da se to, da se to pregleda. Dobit će proizvode algoritma koji će mu odmah dati moj psihološki profil, odmah će mu dati moje sklonosti, moje naklonosti, moje strahove, pretpostavljene, jel da? E, pretpostavljeno reagovanje na određene e, provokacije i tako dalje što njemu ubrzava stvar, jel da? Može da se, može da se reaguje na dve strane, na primjer, unutar jedne društvene grupe, tako da su oni sukobi, tako da je. Ove, I kada sam o tome... I suprug, i sam, drugi suprug, to nisi ovaj, rekao, odnosno uh, Natalije. Kasperski Igor, je Igor. Igor Ašmanov, Ašmanov, On, je, on je ovde nije poznat, da. što je mene jako žao. On je čovjek koji se bavi veškom inteligencijom od 83. godine. Ove, on je napravio, napravio je e, za Word, ako znate ono kad se piše u Wordu, to je e, pa, greške u pisanju i tako dalje, pa to prodo Microsoftu još 90-i neke godine. Napravio je e, Rambler, pretraživač, je bio izvršni direktor e, i sad je napravio taj sistem Kribrum koji pretražuje društvene mreže gde se odmah vidi svako delovanje, znači sve napadi... E, na određene institucije. To je počelo kao e, za reputaciju. Znači, ideja je bila da se na društvenim mrežama prati reputacija određenih privrednih subjekata, banaka, preduzeća, proizvoda i tako dalje. Ali je to postalo toliko uspešno da je ubrzo i Ruska država počela da ovaj, traži uslugu praćenja brendova svoje državne, znači vojske, predsjednika, Ruske dume, Ruske crkve, Ruske akademije nauke i tako dalje. Znači, jedna neverovatna stvar koja postoji samo na, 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 na tri mesta na svetu, gde se automatski prati svako spominjenje Ruske crkve, na primjer, ili svako spominjenje Ruske dume, ili zaštićene ličnosti po imence. Znači, ovaj, I to je izuzetno važno zato što se na taj način e, pokazuje načini delovanje na našu decu. A što na nas deluju, to je, nije toliko možda bitno, ali, ili jeste, kad su u pitanju vladike, da, ali je izuzetno bitno za našu decu, zato što naša decu, oni mogu da e, praktično sa njima manipulišu i da, i da ih guraju u određenom smeru. Što je monstruozno. I na neki način treba tu decu ovaj, dati im dati im ovaj, neko oružje, ono što je kaže, da ga naučimo kako da se branju od svega toga. Tako da smo malo mi... ko je pominjao ovih dana kada se dogodila tragedija uh, duhovnu stranu. Uh, malo je bilo takvih priča, uglavnom se sve svodilo na psihologiju, na odnos roditelja, dete i tako dalje, ali postoji ta duhovnost koja se neguje kod dece. Uh, taj duhovni vid od malena je kod one dece kod koja je taj vid razvijen teško da mogu baš takve e, stvari da se dešavaju i da padnu pod tako ozbiljen i takvih mreža. A naravno, što se ono kaže, znate, e, sve to pričešće je i lek i vakcina ujedno od, od raznih duhovnih bolesti i tako dalje. Ali to nije univerzalno. Mislim, deca jednostavno to ne znaju. Mi to ne znamo. Znači, to, to je ogromna jedna manipulacija. Ja sam zato, ovaj, zato je sad ona aktuelna, ona je izašla ja sam je i Irina smo je preveli još zimus ali u ruskoj državi kao i u svugdje u svetu znači to je jedan fenomen koji se pojavio zbog razvoja poznatima nao da razvoja, od društva otuđenja ovaj roditelji nemaju vremena za decu deca ostaju prepuštena telefonu i tako dalje Ovaj, ali u Americi i na zapadu se to donekle smatra kao eto, to je neminovno. Ne možemo ništa da uradimo, eto, šta da radimo. Dajte više para ovaj, nevladinim organizacijama, psiholozima, psihijatrima, dajte decu ovamo namo i to je uglavnom se svodi na potrošnju, na, na spinovanje problema tako da se od države izlači još više para. Ili se koristi u nekim političkim borbama. Znači, vlasti i opozicija se optužuju, evo, ti si kriv, ti si kriv, ne znam, treba ovo, treba ono i tako da. Ali ovo kompleksan problem. I e, ruska država je došla do zaključka i kineska, da se razumemo. Sad vi sve više dolazi i iranska država i ovaj, Koreja severna i Indija i tako dalje. To se malo piše ovdje da, na primjer, e, Indija je zabranila kineske društvene mreže. Iran je napravio svoju društvenu mrežu. Ne znam, to da imaju Kina, Kina i Rusija svoje društvene mreže, to je već... Sad je Rusija već napravila svoje pravoslavne društvene mreže. Ovaj, da bi se djeca zaštitila od svega toga. Znači oni prvo moraju da znaju da, o čemu se radi. I e, Ruska država je označila pokrete koji su destruktivni. To je znači, na prvom mjestu grupe samoubistava koje je najopasnije od svega i najviše žrtava odnosi. Samo što su one pojedinačne pa nisu toliko obrađene u javnosti. Onda ovaj masovni e, masovne pucnjavi ili Columbine kako se zove. Deca ulaze nehotice u celu stvar. Znači, primjer je vrlo jednostavan. Kaže, na primjer, dečko ili devojčica od možda 14-15 godina, e, na primjer, dečko ostavi devojka. On je tužan. On sad gleda neke tužne pesme. Jel da? Algoritam momentalno prepoznaje njega kao tužnog i uopšte ga ne interesuje da li je on tužan ili veseo. Njega je bitno da, da, da servira onu informaciju koju ovaj traži. Ako je on tužan, on će mu, da, on će mu dati još više tužnih informacija. Ako on bude gleda dalje te tužne informacije, tužne pesme, tužne sajtove, on će da mu daje još više toga. Tako da ono što je momentalni jedan, jedno momentalno osjećanje, e, može vrlo lako da se pretvori u jedan e, vrtlog gde ovo dete pada u depresiju. Kada ovo padne u depresiju, e, on će najvjerovatnije razmišljati i o samoubistvu i to će polako da počne se pojavljati. I onda je algoritam prepoznaje njegovu ovaj, pad u tu depresiju. I znači da nema društvenih mreža, možda bi tugovao nedelju, dve, tri, ponovo se Kao što je zdanju, to uvek kao bilo. Kao što je vas da bilo. <laughs> ovaj, kad već ima društvenih mreža, onda ajde da ga naučimo da to, znači moramo... A drugo, u celoj toj stvari se pojavljuju ti takozvani levci uvlačenja, gde deca jednostavno ne mogu protiv toga. To je, mi prepuštamo dete koje ima 14-15 godina profesionalnim manipulatorima. To su ljudi koji su profesionalni za vrbovanje. Znate, to je... To uopšte nije šala. Mi to sad vidimo kada vidimo terorističke akte ove, dizanje u vazduh ovog Zahara Prilepina, ovog Vladelana Tatarskovi i tako dalje. Znači, očito je da je to teroristička organizacija. Možda ovde nije toliko, ali, na primjer, u Rusiji uvlačenje dece u te u ideologiju Kolumbajna, i želja da se oni usmere da pucaju po školama je vojna tehnika. Znači njih interesuje da ako, ako je to moguće. Tako da mi jednostavno moramo da naružamo, naružamo svoju decu, da ih obučimo. I to je vrlo teško zato što m, autori kažu i vrlo logično kažu da deca nas ne cene u to. Oni su vrlo dobri i vešti korisnici tehnologije, tako da oni smatraju nas starije kao naivne, pošto mi ne koristimo tako brzo te tehnologije. Ovaj. Ali to ne znači da mi ne znamo ništa o tome sve. Jesi ti uplašen bio uh, za svoju decu kad su bili tako tinejdžeri? Ja sam, naravno. naravno. Ali uh, ja hvala Bogu imam pametnu ženu. O, tako ja to obično kažem. Mi smo došli do zaključka da ovaj, ne bojimo se. Znači kad smo izbacili televizor svi su nam govorili u komšiluku, eto pravoslavni talibani, eto jednoumnici i ovo ovaj, i ono. A posle nekoliko godina se pojavilo da predsjednik Amerike Obama zabranjuje svoje djece gledaju televiziju. Pa su onda rekli, aha, vidiš i ovo je Obama, kao, pa rekao, šta je, li on pravoslavni taliban? Znači nije, to je, ovdje se navode ove, citati vlasnika i kreatora najvećih IT kompanija, gde oni sami kažu da svoje djece zabranjuju da koriste društvene mreže ili da prave takozvane prozore, Znači, u određenim vremenskim intervalima se pali telefon i koristi i gotovo. Jer to je e, izuzetno lepljiva tehnologija, tako je pravljena. Objašnjava se ovdje kako se to radi. Ove, de, jednostavno, čovjek ne može da se odupre. To je kao kada u cigarete se ubacuje hemikalija koja te tera da više. I jesu deca zahvalna danas? Šta kažeš? Ja, hvala Bogu, znate, ja... O, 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 ovo, dvoje starijih su završili fakultete, čerka mi se udaje sad, sin isto, ovaj, ovaj mlađi sin završava matematiku u Rusiji, mlađa čerka isto završila balet i igra, tako da, i vidim da dan danas oni prvo ne, kad svako ima svoju kuću, niko ne gleda televiziju, a i društvene mreže, mreže vrlo malo koriste s tim što ja kažem povremeno mi imamo na svim ovaj platformama neke porodične grupe i ja onda eto moja dužnost je da ja pronalazim vesti da šaljem na porodičnu grupu sa tumačenjem zašto to i kako i tako dalje zato što i do informacija dolaziš preko prijatelja koji filtriraju <laughs> informacije koje su tebi značajne sigurno ne čitaš novine, nego baš ne. tako. Pa, znači, a, a toliko si informistan i, i pišeš o informacijalnom ratu. Pa da, ja, uh, zato što je to sve je stvar u, u fokusu. Znači, ovaj, ovdje se navodi jedna dobra dobra formulacija koju sam ja odavno ovaj, sam za sebe nekako osmislio, ali ovo ovaj, je lepo formulisano ovdje. Kaže, poznavanje malog broja opštih principa oslobađa od pamćenja velikog broja detalja. Znači, ako znaš, kao mrežni rat, kad sam pročitao, znači jednostavno znaš gdje trajiš informaciju. Gdje je ta informacija treba da bude u nekom kristalu. Znači, šta je? Kao ovo za, na primjer, onog momenta kad je patrijarh izašao sa poslanicom, bilo je jasno da će to da, da krene. Samo je bilo pitanje da li će povod biti stranica sveštenika Ugrina Popovića ili će povod biti ovaj neko istupanje nekog od vladika ili će po, znači jasno se zna da će to na taj način da će ovaj ovaj informacioni povod dati određenu posljedicu. I ti otprilike znaš gde možeš da tražiš i u kom periodu. Slobodane, sljedeća knjiga će se baviti, je li tako, informacijenim ratom. Da. Uh, ideš u uh, sakule jel? sakule, sakule uh, jer tamo se osamiš i, i pišeš i ništa te ne remeti znači odabrao si prirodu kao spas <laughs> od, ovog, način, pa. od ovog sveta, a vidim uh, zaista si naoružen raznim uh, darovima da odbiješ od sebe sve ono što je višak i što može da remeti uh, tvoju radnu atmosferu Uh, setila sam se fotografije tvoje sa uh, čovekom koji mi je vrlo zanimljiv i daj Bože da još neki put dođe u Srbiju pa da ga dovedemo da gostuje u emisiji Dok anđeli spavaju, noćni vuk. Uh, hirurg. Hirurg uh, yeah. uh, Zoldatanov, uh, da li beše i on Aleksandar, sad ne mogu da yes. se sjetim. Yes. Kakav je to čovek? Uh, pa ja sam hirurga upoznao... Uh... To je zanimljiva neka priča, onako, 2000, čini mi se, pete sam bio u Moskvi i onda smo, ovaj, bio sam u njihovom bike centru i da. Ovaj divan jedan čovjek, ultra simpatičan, onako on djeluje opasno, mislim za veri vjerovatno jeste opasan za ljude koji ovaj koji se nađu je da s druge strane. E, moja supruga ga poznaje još iz 80 godine prošlog veka, Ovaj i Meni je bilo jako simpatično, mi smo otišli ovaj u taj klub Sexton. To je u lepom delu Moskve, cela jedna kompleks gde ima i restoran i e, prodavnica motocikla i bina za koncerte i tako dalje. I meni je bilo simpatično jer ja ja nisam nisam ovaj motorista, a sad više i ne mogu da budem. Ali ovaj su sam postao član kluba, Uh, I to je isto jedna mreža. Znači, meni je to bilo jako simpatično i simptomatično, što bi se reklo. Znači, da mi sad, mi smo prinuđeni, naša crkva je takva da ovaj, da se organizujemo mrežno. Mi ćemo morati to da, znači, ponovo uh, da, da revitalizujemo. Znači, negde, negde ranije vekovima, milenijumima je crkva bila organizovana mrežno, To je, znači, ako pogledate poslanice, na primjer, tamo se tačno kaže, to je tačno mrežna poruka. Znači, ova zajednica govori onoj zajednici o nečemu. Znači, ne, nema... To je poput drveća u prirodi i ona je umreženo, umrežena korenjem. Pa, upravo to. Ovo što sam govorio malo pre o, o, medijsko, o medijskom meseđu, ciljenoj grupi. To je upravo promenjeno, zato što ono što je ranije rađeno ciljeno, od jedne zajednice, od drugoj zajednice, ovdje se izlazi sa porukom od jedne zajednice, od drugoj zajednici, ali za sve zajednice u medijski prostor. I onda naravno da to stvara ovaj, poremećenu... Ja <laughs> poremećenu. te sada ovaj, mnogo bolje pratim posle čitanja ovih knjiga. Jer... Mene, od, samo završim s tim. <laughs> mene, je, meni je bilo fantastično 2000 godine kad sam otišao u iz Izrael i sad došao sam u pustinju, ovaj, u judijsku pustinju, ima jedan manastir Svetog Save Osvećenog i ima starac Grigorije naš je, je bio blaženo počivši. I sad e, tu dolazi hiljade poklonika. Pa sad muškarci mogu samo da uđu, žene ne mogu. A ja sam otišao van svih e, grupa, jednostavno sam došao. Tako, to je u pustinji manastir, nema nigde ništa. Na oko. I sad ja dođem i kažem, interesuje me otac Grigorije, je starac. Oni me sad puste tamo i ja sa njim i on sa čovjek onako malo začuđeno i tako i stavi me pored, pored crkve, bila neka klupica, mi smo tu sedili, kao eto, malo da popričamo. I sad pričamo i on sad onako, pa dobro, šta, mislim, kao potekst je šta si došao, koji si ti sad? I ja tako pričam, blebećem nešto i kažem, ja to rekao, i moj deda je mučenik, svešteno mučenik, on kao, dobro, no, dosta ljudi je postradalo, kao strašno je, teror bio. Rekao, i njegov brat je isto sveštenik, A, ili on postradio? Nije, rekao, on je posle bio sveštenik u Ljigu dugo godina, e, Stevan. A on onda kaže, pop Steva iz Ljiga. Rekao, pa, pop Steva iz Ljiga. Ajmo kod mene u da popijemo kafu. Znači, jedna a. potpuno nova, znači, mrežna organizacija. Znate, gde je judajska pustinja, gde je Ljiga, gde je Osećina. Ali, e, i onda... U tom trenutku se potpuno menja. Čiji si tim? Naš si? Nisi naš? To je znači neki lakmus papir. Ovo, mi treba da se ponovo vratimo. Morat ćemo jednostavno da se pod ovim, pod ovim uraganom informacija morat ćemo da se vratimo na te. Kao što se sad vraćamo svi ovaj, na telefone sa dugmićima, jer očito je da nećemo moći da... Ja poznajem, imam prijatelje koji imaju one telefone prve koji su se pojavili. Nemaju ni Viber, ni Whatsapp, ni sve ovo. Samo ih koriste za pozive. Evo ja se još sam se čuo pre neki dan i kažem, morao sam da zovem preko običnog telefona i on kaže, ja nemam nikakve te. Nisam čula ko? Ašmanov ovaj što je pisao. A, Osta, to Ostao, je pisac ima... Ašmanov, da, da, da. da. Je I on ima običan. Napravio Rambler. A jedan od najbogatijih ljudi, jel? Da, on se prvi put obogatio kad je Microsoftu prodao ovaj, taj program za pravopis, pa onda sljedeći put kao, sa Ramblerom, pa sljedeći put sa ovim Kribromom i tako to je. Pa kad su bogate i kad shvate suštinu života na kraju, se vraćaju u jednostaviju. Ono što je vazut, petoro dece, da, to je. I oni petoro, ti petoro, uh, Irina i Vasilije jedanestoro, uh, ima nade za Srbe. Ja poznajem još mnogo takvih porodica, iako kažu da se deca malo rađe, ali to su sad neke druge teme. Hvala Slobodane na učešću u ovoj emisiji i vidi se iz pogleda tvoj koliko je ljubavi utkano u ovo pisanje i, i tek će da bude. Hvala na gostovanju pa ćemo nastaviti ovu našu divnu priču jer tema ima onoliko. Hvala što ste me pozvali.